ja shvatam da sve organizacije, bilo kojeg tipa, nevladine organizacije, sportske organizacije ili druge, moraju da funkcionišu po nekim pravilima igre i po nekim zakonima. Ali ti zakoni ni u kom smislu ne smiju da utiču na slobodu riječi, slobodu razmišljanja i slobodu okupljanja i djelovanja. Dakle, ako to režim želi da uradi, a vidim po najavama da želi, onda mi smo izrazito protiv toga i to ćemo argumentovano pokazati kad taj zakon dođe na dnevni red. Vratit ću se na nivo lokalnih zajednica koji također finansiraju rad nevladinih organizacija iz svojih lokalnih budžeta i to je vrlo jasno definisano pravilima, recimo na lokalnom nivou kao i na republičkom nivou kroz zakone o nevladinim organizacijama. One podnose svoje financijske izvještaje za onaj dio sredstava koji im daje lokalni budžet. Kao i sportski klubovi, jer ih mi sufinansiramo, oni se finansiraju i iz drugih izvora. Dakle, jesam za uvođenje u sistem kontrole utroška sredstava koji se dodjeljuju iz budžeta, ali isto tako apsolutno zaštititi pravo slobodnog razmišljanja, riječi i okupljanja kroz različite vrste organizacija. Očigledno je da režimu to smeta.